fase. Šonu je na Jare 2-0. Filip Primorac, lijeva obala Jare 2-1. Ajde,
Daniel Bevanda, lijeva obala Jaro, 2-2. Cesaro lleva de la Yare 3-2. Molimo navijače da ne bacaju predmete u teren. Susreta lijeva obala Jare 3-2, imamo prvog finalistu, to je momčad lijeva obala. A uskoro ćemo doznati protivnika njima, dakle u sljedećem susretu sastaju se Dobrković i Knešpoljen.